Šta će se desiti sa javnim sektorom? Hoće li tamo biti nekog smanjivanja Pa radnih prema svim mjesta? podacima javni sektor je predimenzioniran u dijelu broja zaposlenih i u dijelu ukupnog troška. Ne želim da kažem, i to sigurno nije slučaj, da su plate u prosjeku visoke, ali broj zaposlenih i ukupni teret zaposlenih u javnom sektoru je prevelik i da treba doći do određenih racionalizacija. Govorim ovako vrlo grubo zato što se vrlo su opasne te riječi da li će biti otpuštanje, da li će biti smanjenje plata. Dakle, treba stvoriti uslove da politika vladina bude fleksibilnija. Pa ukoliko budžetski prihodi dozvoljavaju da se isplate i topli obroci i regres i prevoz i sve druge beneficije i varijabilni dio plate, tada treba isplatiti te uslove, sve te beneficije. Međutim, ukoliko nemate uslove, ukoliko nemate dovoljne prihode, ili to neće biti isplaćeno u punom iznosu svih 12 mjeseci, ili ćete stvoriti dugove. Tako da moramo biti realni kada pričamo. I ja mislim da tu mora isto biti partnerski odnos između radnika i mora biti poverenje, isto kao što između banaka i preduzeća mora biti poverenje ovdje. I to će opet mora biti neke poverenje između radnika, tim radnika prihoda. I na drugoj strani poslodavaca. Je li tačna tvrdnja da se planira budžet za 2010. godinu na osnovu čistih plata? Šta to znači? Samo plate, kao što ste do sada rekli da postoji ta mogućnost, može, a ne mora? Ne, mi planiramo prihod za sljedeću godinu na nivou realnih prihoda koje može da izbaci crnogorska ekonomija i želimo da zaduženja koristimo za kapitalne projekte i da tako obezbijedimo dugoročnu održivost. Želimo u dugom roku da kreiramo što više radnih mjesta. A u kratkom roku, ako podržimo sve što su zahtjevi, sigurno da nećemo biti u prilici da razgovaramo bilo kakvom rastu za naredne decenije, ne samo godine. Evo jedno pitanje, gledalaca tamo su uklopili u svom našu priču. Da li ste uradili nešto da pomognete običnom građaninu? Pa, kao što sam rekao, sve mjere koje se radi jesu sa ciljem da se pomogne običnom građaninu. Običnom građaninu podrazumijevam da svako ima šansu i da proba da iskoristi. Ta šansa znači da se kreira što više radnih mjesta, da se što više sredstava likvidnih upumpa u našu ekonomiju, da se zaživi to odobravanje kredita i što više investicija da počne i da što više bude ljudi zapošljeno. Isto tako obaveza vlade je da sve ono što je garantovala da isplati, počevo socijalnih davanja, preko penzija, plata i svih drugih beneficija koje su propisane zakonom. I to je, vjerujem, poznato svima da su sve te obaveze u punoj mjeri i u punom iznosu isplaćene tokom ove teške 2009. godine i da je tu učinjen veliki napor, a racionalizacije su bile najviše kroz druge kategorije gdje nisu radnici bili oštećeni. Gospodine Fabris, je li tačno da krize najviše pogađa najsiromašniji sloj? Pa tako je uvijek po definiciji. Znači, onih bogatiji slojevi imaju veće plate, imaju uštede iz prethodnog perioda. Oni se više žale, njih više pogađa kada im se oduzima. U svakom slučaju, bogatiji i obrazovaniji uvek su sposobni da se u većoj meri zaštite. Znači, generalno gledano, krize najviše pogađaju najsiromašnije i zbog toga je izuzetno važno da u periodu krize imamo adekvatnu socijalnu politiku da se spreči dalje širenje siromaštva. Mila? Pa ja sam htjela samo da se ono rekapituliram za ono što se kaže obične građane, a sa pozicije analitičara u sljedećem sferi. Mi smo 3 godine imali visok ekonomski rast, u jednoj godini čak i u dvocifrenim stopama, ali efekte tog rasta nije osjetio i nije u većini osjetio obični građanin. Mi možemo reći da su mu povećane plate, evo da krenemo od tipičnog radnika u državnoj upravi, gdje su plate povećane u nekom prosjeku do 30%, od 25 do 30%, tako su barem nekakve analize koje se govore. Međutim, činjenica je da koliko god to bila povećana plata, opet nije ona plata koja može realno podmiri onu čuvenu našu potrošačku korpu koja je uvijek i u svakom trenutku veća od onoga što je prosječna zarada u Crnoj Gori. Šta je druga činjenica? Znači, činjenica je druga iz ekonomskog rasta da je naša stopa siromaštva po izvještajima relevantnih i međunarodnih institucija ostala veoma čvrsta. Iako se linija sa 145 eura pomjerila na 163 eura, ali je jedna ovdje, barem sa pozicije analitičara, veoma važna pozicija. Ja se tu moram saglasiti sa teorijskog stanovišta sa gospodinom Katnićem da recesija donosi nezaposlenost. Znači, recesija donosi otpuštanje. Ovu godinu je tu već postojao neka vrsta prećutnog dogovora između vlade i glavnih poslodavaca da se
ili smanje plate, ili plate kasne, ili kako god da se izvede, ali da se ljudi barem do zadnjeg mjeseca kad je krenuo... Mada se tržište rada kod nas ponašalo malo drugačije nego što je to doskoro. Pa to je, znači, bila je rezistentna stopa nezaposlenosti, znači jedno vrijeme je čak padalo u nekim promilskim definicijama. Sad je počela blago također da raste, međutim, opet ne predstavlja još uvijek neku vrstu zabrinjavajućeg indikatora. Međutim, šta je činjenica? To je ipak, ako ćemo sagledamo realno s ekonomskog stanovišta, jedno je teorijski model, nerealna cifra. Svi ovi radnici što su ili u štrajkovima ili realno ne primaju plate, sigurno preko 3 do 6 mjeseci, to je ipak potencijalna također nezaposlenost. Mi nemamo podataka koliko ona realno iznosi i da li i koliko predstavlja eventualni ovaj budžetski trošak u narednom periodu. Šta je suština ili šta je ukratko? Ako ćemo se ponašamo kako su se ponašale velike ekonomije svijeta, onda nas otpuštanje čeka. I to treba da očekujemo. I to nije prijatna situacija. Ako će da se donese sistemska odluka da se smanje plate, ali da ostanu svi zaposleni, opet će ostati neka vrsta negativnosti i negativne energije. Stoga je dogovor između sindikata i poslodavaca, odnosno sindikata i vlade oko opšte kolektivnog ugovora, nešto što stvarno mora da bude dogovor u sljedećih 2 godine koji će se morati poštovati. A da će ne biti i dalje naporno što se tiče svakodnevne likvidnosti, nije to samo nelikvidnost privrede ili nelikvidnost banaka, to definitivno svako od nas osjeća u svakom trenutku, svakoga dana. Teorija je jedno, život je drugo. Da pogledamo kako jedna porodica u Bijelom Polju, 2 člana su ostala bez posla, žive sa 150 eura mjesečno. U Crnoj Gori oko 11% stanovništva živi ispod granice siromaštva. Oko 30% građana ekonomski je ugroženo. Istraživanje koje je sproveo program za razvoj Ujedinjenih nacija pokazuje da je najugroženiji sjever Crne Gore, te da u toj regiji živi 62% siromašnih. Siromaštvo se povećalo ekonomskom krizom, a u opštinama na sjeveru nijesu otvorena nova radna mjesta i preduzeća. UNDP povećanje siromaštva povezuje i sa nepostojanjem pravilno usmjerene politike razvoja. Siromaštvo predstavlja socijalnu isključenost, a to znači da najugroženije populacije nemaju jednak pristup zapošljavanju, sistemu zdravstvene zaštite, obrazovanju. Mevluda Kasumović iz Rasova kod Bijelog Polja sa suprugom i 2 djece gotovo deceniju živi na ivici egzistencije. Usled stečaja našao se na birovu rada. U preduzeću mu je ostalo neisplaćene lične dohodce. On je bio na radu u Rusiji i ostao je tamo ogroman dio novca. Bez 24 lična dohotka, onih 1900 eura koji su uglavnom radnici naplatili, znači ni tih 1900 eura nije uzeo. Jako se je to odrazilo i na njegovo zdravstveno stanje i uopšte na budžet nas u porodici. 97. godine sam dobila prvo dijete, ćerkicu, a ja sam isto radnik radne fabrike Lenka, koja godinama ne radi i ne isplaćuje lične dohotke. Tako da smo se, 2000. smo dobili još jedno dijete, sina Dina. On je rođen je sa smetnjama u razvoju, radi se o Down sindromu, tako da i taj šok i taj stres i nas je ovako povuko do samog dna, tako da smo se našli u stanju socijalne potrebe i prije nekoliko godina smo od Centra za socijalni rad zatražili materijalno obezbeđenje porodice i od tada primamo, to je jedino primanje koje imamo. Koliko primate? Pa, tačno ne bih, mislim, tu je to oko 50-60 eura, jer 50 eura je dužna fabrika u kojoj radim, jer se nosivac materijalnog obezbeđenja sam ja, onih 55 eura koje izdaje vlasnik, a rešto refundira Ministarstvo rada i socijalnog staranja. I kako, Meluda, sa nešto više od 100 eura vaša porodica može da preživi? Na koji način se dovijate? Pa jako teško. Troškovi porodice su jako veliki, jer dečak, pogotovo kod djeteta koje ima smetnje, vidite, ovo je seosko područje, najviši dio sredstava se potroši na taksi, on je 2 godine bio je polaznik, dijete koje je bilo smešteno u dnevnom centru Tisa,